Onaj brać, ako ste pratili ovaj ciklus što ide, stali smo tamo gdje smo dokazali sa prije toga sa riječima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a zatim na kraju zadnjem našem druženju bilo govora o rivajetima od ashaba da su govorili da ovaj umet najviše sliči židovima. To sam pojasnil, inša Allahu ta'ala. I ovo se sve tiče onoga na čemu smo mi vezani već određeni dio vremena, a tiče se znači o hadisu koji bilježi imam Buhari u svome sahihu, ostalo nismo lađi, da ne bi ponovo se vraćali. I došli smo do onoga dijela, znači, kada su jedni zabranjivali drugima da učine štetu, kako sebi, tako i drugima, našli su se među ovim dobrima ko biva neki koji bi rekli pustite ih, neka to učine ili neka učine samo u svom mjestu, naštetit će samo sebi, neće nama, u stvari naštetit će čitavom društvu. To smo govorili. Pa, danas idemo inša Allahu ta'ala naprijed i bidni la i ta'ala večera ćemo zaključiti sa ovom tematikom. Pa ćemo otvoriti bidni la drugu. Dobro. Nama se suprotstavlja sada ovome što smo dokazali nekoliko ajete za lave knjige. Da ovaj ume sliči židovima, kako da sliči židovima, subhanallahi l'azim. Za ne kaže Allah, azza wa jale kuntum khayra ummetin uhriđet li nas. Vi ste, kaže, najbolji narod koji se ikad pojavio na zemlji. Koji ikad među ljudima postao, vi ste taj umet. Umet koga? Umet Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. A mi sada govorimo o hadithu kako Allah poslanih, sallallahu alaihi wa sallam, kaže da ćemo sliti židove i kršćane, pa čak ako uđu u gušteru, u rupu, mi ćemo za njima. I dokazali smo sa rivajetom od ashaba, od Huzejfe, ako se sjećate, od Abdullah ibn Mesuda u prošlom edersu, kako bilježi Ibn Šejbe sa vjerodostojnim prenosilacima, da ćemo ih slijediti i biti njima slični ko što nanula nanuli liči. Jel tako ili nije tako? Kako kad Allah Dželešanu kaže kuntum hajre ummeti nuhriđet li nasi? Vi ste, kaže, najbolji narod koji se je ikada pojavio među ljudima. Jel tako ili nije tako? Dakle, vi ste najbolji, oni su samo dno. Jeste, ali navedi nam čitav ajet, kaže Allah dželle šanuhu, uhriđet li nasi te'murune bil ma'rufi wa tanhevne anil munkeri wa tu'minune billahi. Jeste, najbolji ćete narod biti kada? Kad budete naređivali na dobro, ovo opet naređivanje na dobro, naređivanje na dobro, o tom smo govorili. I odvraćali od zla. I sad ćemo se opet dotaknuti haditha po ovom pitanju. وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ i vi vjerujete u Allah Azza wa Jal. Odnosno, kad budete vi naređivali na dobro, i kad budete odvraćali od zla, i kad budete vjerovali Allaha Đalešanu istinski kako treba, kako je došlo tu u knjizi, i kako je došlo sunet poslanika sallallahu alaihi wa sallame, vi ćete biti najbolji narod. Mimo toga, opet ćete biti dno, opet identični kome? Židovima i kršćanima. Opet identični. Dobro.
Isto također drugi ajet. Gdje Allah Želešanuhu kaže da je ovaj umet učini da bude wasata. Sredina. Odnosno u ovom ajetu se znači šta? Pravda. Pravda. Kako to da Allah Azze ve Džele opisuje ovaj umet? Da bude najbolji i najpravedniji i da budu svjedoci protiv svih ostalih naroda, kako dolazi ovaj. Umeten vasata. Li takunu šuhedae ale nasi, wa yakuna rasul alikum šehida. Ali nisu naveli nam drugi dio ajeta. Kaže, vi ćete biti se umet kakav? Umet koji će biti vasatije, pravedan, najbolji. I bit ćete, kaže, svjedoci protiv svih ostalih ljudi. Odlično. Protiv židove kršćana, jeste. Zbog čega? Zbog onoga kufra kojeg oni čine i zbog loših postupaka kako oni prisutni. Jer mi smo spašeni, umet spašeni. Jeste, ali pazi, dolazi sad opet ovaj dio. Vajekune rasulu alaikum šehida. I poslanik će biti šta? Svjedok protiv vas. Kada ne bi bilo ovog drugog dijela, složili bi se. Ali ovaj drugi dio, ajta mene, pokosi. Zašto? Doće poslanik i svjedočit će protiv ovog umeta. Jesi se pokorio Allah njegovom poslaniku, jesam, spašen. Nisi, e onda se opet ono dno, opet sa živim kršćanima. Nema druge. Tajib. Bilježi imamo Ahmed, braćo moja draga, rivajet u svome musnedu. I bilježi ga Ibn Hibban u svome sahihu, i bilježe ga ostali. Šuajban Laut na musnedu imama Ahmeda je ga osvijenio vjerodostojnim i ovo je učinio Šejh Albani također. Da, vi znate, braćo moja draga, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem me proboravio u Mekki 13 godina. Je li tako ili nije tako? Da bi nakon toga učinio hidžru u Medinu. Tajib. Poznato je vama da su bile određene prisege na Akabi, takozvane, kad su stanovnici Medine došli Allahome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i primili od njega islam pa se vratili nazad u Medinu, mali broj. A zatim je bila druga prisega na Akabi kad ih je došlo 70. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je bila prva prisega poslao sa njima jednoga od ashaba da ljudima govori o Allahu dželle šanuhu vjer Musa bin Umejr. Između ostalog, u ovom rivajetu koji bilježi imam Ahmed i Ibn Hibban u Sahih i ostali, kaže se i nije ostala u Medini kuća, jedna, a da u njoj nije bila skupina yudhirun al-islam. Kaže, koja je, kaže, ispoljavala islam. Nije ostala ni jedna kuća u Medini, a da nije u toj kući postojala, kaže, rat je skupina. Dva. 3, 1, 5. Da nisu, kaže, šta, ispoljavali islam. Yudhirune el islame. Ovo me zanima za moment. Ovdje se kaže yudhirune el islam, koji su, kaže, ispoljavali islam. Danas ne smiješ ispoljavati islama. Ne smiješ ispoljavati islama. Jo, kažu, zabranjeno je da ti ispoljavaš islam. Moraš ga ispoljavati u mihrabu i u svojoj kući unutra u sobi. Čak će ti u kući zabraniti da ga ispoljavaš. Ovdje kaže yudhirun. Javno su ga ispovijedali. Javno ga prikazivali. Nosi na sebi sve obilježja da je on šta? Musliman predat Allahu azze wa džele. Danas sretneš mu u hasu u Bučkom, ne znaš je li on vlah ili je katolik. Jer znaš? Sretneš, ne znam ni ja, drugu muslimanku ko biva po imenu, ne znaš je li ona vlahnja ili je katolkinja. Jer znaš? Kako ćeš je prepoznati? Kako ćeš je prepoznat, bilahi alejk? Mi muslimanku prepoznajemo kako? Preko hijjaba. Muslimana ćeš prepoznati po načinu odijevanja, primjera radi. Ili po izgledu. A, kad smo kod ovde, moramo sad malo zastati. Braćo moja draga, i vi znate takozvanu ahkamul umerije, šta su? Ili Omerovi propisi. Kada su, znači, stanovnici Jerusalema, kršćani, bili opkoljeni. U vremenu Omera, kad je bio Omer radijallahu anhu,
halifa. Kad su bili opkoljeni, pristali su oni na takozvani predaju grada. I to napisali su oni svojom rukom određene propise koji će važiti za njih. Između ostaloga, kako će se kršćani odijevati, ne smiju kao muslimani. Kako će se češljati, ne smiju kao muslimani. Kako će pas vezati, ne smiju kao muslimani. Hoće li jahati kad musliman hoda pješke, neće. I to ne on pisao njim, nego oni svojom rukom napisali, on me samo šta potvrdio. Između ostaloga. Ne smije biti identičan muslimanu sa bradom, sa brkovima, sa kapom, sa odjećom, sa pasom okolo. Ne smije da muslimanu liči. Ne smije. On ne smije. A kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem meni i tebi, men tešebbehe bi qaumin fa huwa minhum. Ko se kaže poistovjeti sa nekim narodom, njemu pripada, on je njihov. Mi, subhanallah, ila vim, šta, uzeli sve njihovo. Sve njihovo uzeli. Oni su ostali na onome svome što su u vremenu Omera potvrdili i potpisali. Međutim, mi smo se poistovjetili sa njima. Braćo moja draga, bilježi imamu Ahmed. Ovaj rivajet je vjerodostojnim ocjenio Šuajb Arnauti, šejh Albani, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, men lem jakhud min šaribihi, felejse minna. Mi smo govorili o braću, ako se sjećate nekada, ovo se često ponovi. Puštajte brade, razlikujte se od kršćana, puštajte brade, kratite brkove. Došli na imperativni hadisi, naredba. Međutim, ovaj rivajet je nož u srce, što smo ga sada naveli. Kaže Allah, poslanik sallallahu alaihi wasallam, ko ne uzima od brkova, ne pripada nama. Šta znači uzeti od brkova? Koji ih ne krati, ošiša, podašiša i kod nekih islamskih učenjaka čak i skroz obrije. Jer imaju rivajeti koje u nauku ukazuju rasprava kod islamskih učenjaka u ovom medhebu. Postoji kod hanefijskog medheba po pitanju brkova postoji tri stava ili tri govora. Jedan je kaže da se briju. I ovo je stav koji je branio Abu Džafira Tahawi i smatra bolje brijanje nego kraćenje. Drugi stav je da se kaže tako urade, onaj, naprave rijetkim ili podašišaju toliko da se vidi bjelina kože. I treći je kaže, ovo je stav kod Hanefija, i treći je kaže i napravi poput obrve. Da ga napravi poput obrve. Ali mora uzimati joj iz brkova, mora od brka uzeti, mora ga skratiti, mora ga podašišati, mora ga obrijati, mora ga skratiti. Nije dozvoljeno da ga imaš na način koji je suprotan ovome. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže lejse minna, nije od nas takav. Pazite sada, musliman da pusti bradu, a ne uzima od brkova. Jel upada u hadis da kaže Allah poslanik nije od nas, upada u hadis. Nek se je pustio da je ne znam koliko dugačka. A zamislite sada, musliman obrio bradu, nemojte se naći uvrijeđeni, bilahi alejkum, o samo vama da vidite malo. Musliman obrio bradu, a pustio brkove. Dupla znači nepokornost. Tupla nepokornost. Em si obrijao što ti je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da radiš. Em si pustio ono što ti je naredio da činiš. I rekao, lejse minna, nije od nas takav. Ovo je vraćao zastupljen u Hanefija. Čak u hanefijskim djelima ćete naći, najveći pravnici hanefijskog medheba kažu, kada govore tamo o puštanju brade, kažu između ostalo da njihov stav je takav. Ovo je hanefijski medheb. Ne smije, kaže brada, prelaziti preko dužine šake. Ovo je stav hanefijskog medheba. Ostali medhebi kažu, naprotiv, pušta se. Šafije kažu, drugi medheb, to ćemo kasnije da spomenu. Uglavnom, kod Hanefija kažu, dužina šake, evo olikačko. Kažu, što je preko, odsijeca se, krati se. Mora biti u dužini šake. Ovo je hanefijski medheb. Ovo je šta? Hanefijski medheb. Hanefijski medheb. Zatim kažu, nije dozvoljeno uzeti mimo dužine šake. Da sad ti dođeš meni i kažeš, ja uzmam ovde. Da uzmeš, kaže, između ostale ovdje pravim, lem ju behu ehadun. Niko kaže od naših učenjaka, odnosno učenjaka, to nije dozvolio. Da se uzme kako mimo šake. Ovo je, braćo, hanefijski medheb. Tajib. A kaže, između ostaloga, a brijanje njezino, jeste, kaže, ono što čine, kaže, židovi Indije.
Ovo sam, braćom, neku večer istraživao u kasnim satima u hanefijskim dijelima. Najveći pravnici hanefijskog medheba zastupaju tvrde. Gdje je to danas u hanefijskom medhebu? Fajn, mi se vraćamo sada nazad. Znači, rivajet koji bilježi imamo Ahmed, gdje smo ga spomenuli, da su, znači, ashabi došli tamo i da su oni praktikovali, znači šta, primili islam u Medini, praktikovali su islam, yuzhirune el islame. Praktikovali islam u svakom pogledu. Nije se stidio izaći na ulicu kao musliman. Niti ona kao muslimanka, subhanallah el azim, kaže, ne smije se pokriti, kaže, ako ode na posao, izgubit će posao. Možete zamisliti to. Ovo je dobro. Yuzhirune el islame. I kaže, i došli smo sada mi u Medinu, u Meku. Došli su šta u Meku na hađ. Ko stanovnici Medine, hađ je, braćo, bio uvijek od Ibrahima a.s. do od sudnjega dana će biti. Dokle bude god jedan vjernik postavljen u dunjaluku. Hađ je bio u vremenu mušnika bio. Išlo se tavafit na nepravilan način, Propisan. Zato kažu, eno Medina, stanovnici Medine, mi smo otišli tada šta? Na hađ. I da se kada tada sretnemo sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, za mjesto, znači gdje ćemo se naći, i mi smo, kaže, tada dolazili u jedan po jedan, dva po dva i tako dalje, pa smo se našli tamo na mjestu. Našli se, znači, oni, Allahov poslanik za sve vidio ogromnu uslugu, kaže, ne znam ove, ne se. Šta je bilo ovdje značajno? Ala ma nubayuk, kaže oni njemu. Allahov poslanik, ja Rasulallah, ala ma nubayuk. Na šta da ti dadimo zakletvu? Prisegu. Ovo, braća moja draga, važi za svakoga od nas. Za svakoga. Došli su muhađiri, odnosno ensarije iz Medine, su došli u Mekku. Hoće Allah ovoga poslanika sebi. Dosta nam je, kaže, da on živi u strahu u brdima Mekke. Hoćemo ga sebi sad da ga dovezemo. U Medinu. Ne damo da on trpi strah u Mekke. I došli su i kaže, nešta da ti dadnimo zakletvu. Alama, nešta ti dadnimo. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Yubayi'uni ala sam'i wa ta'i fil nashati wal kasali. Kaže, dajete mi prisegu na poslušnost i pokornost. Dobro, vodite računa. Nije Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem džaba ove riječi rekao. Ala sam'i والطاعي في النشاط والكسل. Na poslušnost da ćete mi biti poslušni i da ćete mi biti pokorni. Poslušan i pokoran. U svemu, u svemu. Zatim kaže في النشاط والكسل. Šta je nešat? Al-kesel. Kaže u svakome stanju. Ha ti bilo pravo, ha ti ne bilo pravo. Ha mogu, ha ne mogu, što bi rekli mi. Ha horan bio, ha ne bio horan. Moraš mi se pokoriti. Braćo draga, ljudi se igraju sa sunnetom Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Men yuti' ar-rasul faqad ata'a Allah. Ko se pokori poslaniku, taj se pokorava Allahu, su riječi Allah azza wa jalla. Ljudi se igraju. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima ensarijama, braćo, koji su došli da ga sebi uzmu. Ljudi koji su dali sve iz svojih imetaka, živote davali za njega. I opet on ima kaže, dobro, daćete mi, kaže, prisevu, ali na šta? Da mi budete poslušni, pokorni i horni bili ili ne bili horni, morate to izvršiti. Wal nafaqati, fil usri wal yusr, kaže, isto tako da mi izdvajati moj imetak, pomažete Allahu vjeru, Habili u neimaštini. Hanemo mora da zrtuješ za Allahovu vjeru. Gdje smo mi od toga? Gdje smo od ovog prvog? Gdje smo od ovog drugog? Nafaka, da izdvajaš svoj metak, fil usr vel yusr, u teškoći i tegobi. Isto kad budeš imao u koji god džep da staviš, imaš para. Kad nemaš da dadneš, kad imaš da dadneš, kad kogod te znanje potrefilo, za Allahovu vjeru moraš da ti moraš pomoći. Wal amri bil ma'rufi wa nahyi 'anil munkari, idha kaže naređujete na dobro i odvraćate od zla. Vidite.
تَقُولُ فِي اللَّهِ وَلَا يَأْخُذُكُمْ فِيهِ لَوْمَةُ لَائِمْ. I kaže da radi Allaha i istine i haqqa i Kur'ana i Allaha Đalešanu se ne bojite reći istinu nikoga osim uzvišenog. Ovako bi rekli. Ono što mi Allah naredio, ja se ne bojim reći, tamam nek mi glava ide. Bojim se samo njegov uzvišenog. وَاَنْ تَنْسُرُونِ. Dolazi dalje. I da me kaže pomognite. Vidite šta im je na sve obaveze Allaho poslanih sallallahu alaihi wa sallam stavio. Hoćete me? A osti islam, osti mene kao poslanika, da budem blizu. Hoće, dobro hoće. Ali evo vam ovi uvjeti. Mi hoćemo, kažemo, a mi ćemo praktikovati jel islam, mašala, i sunet. A, mislite sunet tek tako da uzmete. Mislite praktikovati vjeru kao što je Allaho poslanih sallallahu alaihi wa sallam praktikovao, da ne platiš određenu cijenu. Jo, kakri kjeri. Nema toga. وَتَنْصُرُونِ i da me kaže pomognete. وَتَمْنَعُونِ كَمَا تَمْنَعُونَ أَنفُسَكُمْ وَأَزْوَاجَكُمْ وَأَوْلَادَكُمْ. Zatim kaže فَلَكُمُ الْجَنَّةِ. Dobro. I kaže da me branite. Jer mi branimo poslanika. Nid ga pomaži, nid ga branimo. Nid smo šta uradili za sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Nid ga praktikujemo. Niti ga branimo. A kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i da me kaže branite. Kao što branite, kaže, svoje živote. A, jel samo to? Ne. I kao što branite svoje žene. Ljudi će, braćo, za žene izgubiti glavu. Jel tako ili nije tako? Svako od vas kad bi vidio da neko napastuje na njegovu ženu na ulici, bi skočio da gubi svoju glavu. Bi skočio, braćo, bi skočio. Kao što branite svoje živote, وَزْوَاجَكُمْ وَبْنَاءَكُمْ, i kao što kaže branite svoje sinove. Nije ovdje rekao Allah poslanik sa sveme kćeri, nego وَبْنَاءَكُمْ svoju djecu, odnosno svoje sinove. Dobro, pristajemo sve na to. Kaže فَلَكُمُ الْجَنَّةِ. Ako pristanete na to, vama šta pripada? Dženne. Vama pripada tek tada dženne. Kad budete sve ovo ispoštovali, pripast će vam džennet. Urivajtu velekumul džennet. Ode fa, ode va, ne ima veze. Jeste vidjeli kako je sunnet zahtjevan? I kako za njegovo praktikovanje i da ga insan posjeduje kod sebe, treba da se plati određena cijena koju mi nismo platili ni u promilima. Mi koji hoćemo da slijedimo Allahu knjigu i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a gdje su onda tek ostali mimo nas? I ovdje smo opet našli šta? I da ne ređujete na dobro i da odvraćate od zla. A vežemo se za ovaj hadis. Da spriječiš zlo ako se pojavi, gdje će biti utušena čitava zajednica. To je samo oni koji čine štetu. Kad smo već kod ovoga. Imam Buhari bilježi u svome sahihu. U poglavlju Babul Vahij. Ili poglavlja koji govori o silasku objave poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Kada je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam boravi, ovaj rivajet od Aisha radijallahu anha u sahihu od imama Bukhari i također kod imama Muslima i kod Tirmidije i kod svih ostalih. Kada je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam se osamljivao i bivao u pećini, došao mu je ko? Melek Džibril. Je li Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam se uplašio ili se nije uplašio? Uplašio se, vratio se nazad svojoj supruzi Hatidži. I šta je rekao? Zemiloni, zemiloni, umotajte me, umotajte me, pokrijte me, pokrijte me. Tresao se od straha. Kad je vidio svojim očima šta je vidio. I kad je ispričao Hatidži, ovaj rivajet kod imama Buhari, kad je ispričao što je ispričao, šta se dogodilo, Allah kaže njemu, Allah Đalešanu te neće ostaviti. Ti pomažeš, ti onaj spajaš odminske veze i tako dalje. I predložila mu je sljedeće. Šta mi je predložila? Kaže, idemo kod Waraka ibn Naufel. Nije namidžić. Waraka ibn Naufel. Kaže, za njega dalje u rivajetu, lekad te nasore fil džahilije. Primio je, kaže, kršćanstvo u džahilijetu još. Kršćanin bio jedini u Mekki. Jedini kršćanin u Mekki od Arapa. Jedini. Vakane jektubul kitabi, znao i da piše. I prepisivao bi Injili, ne znam ja, znao bi da piše.
obrazovan insan u Mekki. Wa kane šejhan kebiren, kad ama. Ovako dolazi rivajet kod imama Buharije. A bio je, kaže, oronuli starac. Oslijepio. Sad ćete vidjeti gdje smo mi sprem ovoga slijepog oronuloga starca. I kada mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispričao šta mu je ispričao, kaže, ništa to drugo nije ono osim ono što dolazilo i Musi alejhi selam. Odnosno šta? Objava. Zatim kaže, lejteni yakunu hayyan id yukhrijuka qaumuk. Daj mi je, kaže, kakve je sreće biti živ kad te bude tvoj narod stavio da budeš vladar ili protjerao. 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 Kaže, da mi je kakve je sreće da doživim, da budem živ kad te bude tvoj narod protjerao. Allahu poslanika, poslato do Allaha, naravno. Umjesto da ga postave za vođu, ne, on će ga šta? Protjerat. Ovo sve očekuju oni koji se budu sad prihvatili i platili cijenu sunneta. Hoćeš sunnet, šartovi su dati, hoćeš žennet, tako i tako. Cijena, evo je. Mišliš da budeš kako treba, da te ostane na miru? Jokahikari. Da budeš identičan u praksi poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, da ti ljudi dadnu da budeš načelnik mjesne zajednice. A da ne govorimo dalje. Jokahikari. Neće ti dati da meteš ulice, da dobijaš meseč u platu. Ni to ti neće dati. Da mogu, ukrali bi tvoju obskrbu koju ti Allah Đelešanu daje. Kaže Allah, poslanik sa Allah, kaže, ovo čuo. Kaže, el muhriđinidje hum. El muhriđinidje hum, kaže, zar će me, kaže, oni protjerati? El muhriđinidje hum. Zar će me, kaže, protjerati Allah? Šta sam uradio? Zatim mu kaže, Al-Varaha, kaže, lem je'ti ređulun qab bi misli ma džit illa rudije. U rivajetu, illa rudije. Nikad, kaže, ni jedan čovjek nije došao sa sličnim sa čim si ti došao, a da nije šta ezijećen i neprijateljski se prema njemu šta ponio. Nik. Odnosno, brate dragi, nikad, ako budeš ti htjeo da budeš sličan poslaniku sallallahu alejhi ve selleme u praksi i izgledu, osim a da nećeš naći na šta? Na glogovo trnje. Neobično trnje. Glogovo trnje će ti podbacivati. Još ako mogu, zatrovat će ti kad, ako staneš da umreš odmah. Zatim kaže čuvene riječi. Zatim kaže čuvene riječi. Da mi je, kaže tada, odnosno kad to se bude dogodilo, en surok, ako ja to budem dočekao, ako ja to budem, kaže, dočekao, en surok je našlen mu ezzara. Ako ja budem to dočekao, šta? Ja ću te, kaže, pomoći sa svim, što bi rekli mi, sredstvima. Sve ću žrtvovati za tebe. Ko, braćo moja draga? Ko? Čovjek koji je star ili mlad. Starac. Star čovjek, ili ima imetak ili nema. Pogotovo slijep. Pogotovo kršćanin među Arapima. Oni su ga odmah odbacili. Pobudalio i poludio bio kod njiha. Nema imetka, nema snage i ne vidi. I opet kaže, kad to bude došlo, ja budem živ, ja ću te pomoći sa čitavom svojom snagom i imetkom, sve što bude imao. Međutim, Varaka odmah je nakon toga šta? Umro i preselio. Gdje smo mi sad do toga? Subhanallah ila vim. Dođeš, naređuješ na dobro i odračaš od zla. I govoriš istinu, napadaju te oni koji bi trebali da to rade. Oni koji su studirali vanjima, za te podrže u tome. On te kritikuje, a brani novotara koji si ti kritikovao. Subhanallah ila vim. Nemoj misliti. Ako ja i ti se ne žrtvujemo da pomognemo, sunnet, pomogneš poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako ćeš pomoći poslanika sallallahu alejhi ve selleme, odnosno sunnet, evo, kako? Kako? Jedan mi kaže, jedan, ha, kaže, imam ja, kaže, sunnet Tirmizije, ja ga, kaže, čitam, kaže, u skaficu. Jer ovo pomaga je sunnet Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
A čita ga, džaba što ga čita, opet je šta, opet u bidatima, opet je upođe i upao. Pomožeš sunnet na taj način kako? Da ga praktikuješ, živiš, kad su ga ono već usmrtili. Usmrtili ga. I napravili su od sunneta novotariju. A novotariju su proglasili šta? Sunnetom. Kaže Allah dželle šanu. وَيَنْصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. A Allah dželle šanu će te, kaže, potpomoći sa ogromnom pobjedom. Nećeš ti i ja. Ko će ga pomoći? Ko će ga pomoći? Allah azze wa dželle. Nećeš ti i ja, doće neko drugi. Allah dželle šanu će ga dovesti koji će živjeti sunet. Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Za ne kaže na drugom mjestu, kaže Allah dželle šanu, illa tansuruhu. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu iz akhrajahu alladhina kafaru. Thanije thnejni idhuma fil gar, idh jakulu li sahibih la tahzan, idna Allahe ma'ana. Fa enzela Allahu sakinetahu alaihi, wa ejjedahu bi džunudi lam tarauha. Wa ja'ale kelimete alladhina kafaru sufla, wa kelimetu Allahi hiya al-ulija. Kaže, zar ga nećete pomoć? Koga? Koga? Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako ćemo ga ti pomoći? Nema njega, on je preselio. Kako ćeš pomoći Allahu poslanika? Kako ćeš pomoći sunnet? S tim da ga oživiš, s tim da ga praktikuješ, s tim da ga prezentiraš. Ne da se stidiš. Ne da se stidiš. Illa tansuruhu. Nećeš da ga vi pomoć. Faqad nasarahu Allahu. Allah dželle šanu ga je pomogao i pomoće ga. Iza akhrajahu alladhina kafaru thani ithnain idhuma fil ghar. Pomogao je ga dan kada su ga nevjernici iz Mekke protjerali, htjeli da ga šta? Ubiju. Gdje se je sakrio? Pećinu. S kome? Zato opisuje. Idhuma fil gar. Znači, tani je tneni. Idhuma fil gar. Kaže, njih dvojica u pećini. Idh jakulu li sahibihi la tahzen. Ebu Bekr se bio šta? Uplašio. Šta će se dogoditi sa Allahom? Nije radi mene, ali šta je sa Allahom poslanikom sallallahu alejhi ve sellem? Oni su raspisali nagradu za njegovu glavu. Danas Amerikanci raspisuju, kogod ima kakvog imana i hajra u sebi, raspisuju nagrade. Za informaciju? Ne znam. Nije daleko to vrijeme. Kad bude Isa alejhi selam sišao, raspisat će nagradu za njegovu glavu. Jeste, brate? Jeste, brate? To je. Kaže, a? La tahze, nemoj tugovat. Inna Allahe ma'ana. Allah jalla šanu je sa nama. Fa enzel Allahu sakinetahu alaihi. Pa je Allah jalla šanu spustio smirenost na Allahu poslanika. I ovo je odabran rivajet. Kako kaže mi kathiru sume tafsiru sa ovo odnosno Allahu poslanika. Iako su neki rekli nego Bekr. Međutim, ispravno je ovo. Zašto? Wa ejjedahu bi dunudi lam tarauha. Zato što kaže, i pomogao je sa vojskom koju ne vidite. Koga je pomogao? Bekra ili? Ebu Bekra ili Allahu poslanika? Allahu poslanika alaihi sallatu wassalam. Wa ja'ale kelimata alladhina kafaru sufla. I učinio je, kaže, da riječ nevjernika bude gornja ili donja? Donja. Donja! A mi smo učinili da bude kaka? Gornja. Wa kelimatu Allahi hiye al-ulya. Allah učinio da Allahova riječ bude donja ili gornja? Gornja, ali smo mi učinili da bude šta? Donja. Pogledajte danas, braćo. Pogledajte. Čija se riječ danas poštuje u dunjaluku? Čija riječ? Nevjernika ili mu'mina vjernika? Nevjernika. Uzdigli su je vode. A kur'anske tekstove Allahove riječi gaze u Afganistanu svojim prljavim cipelama i da mi oprostite vrše nuždu na to. I opet nikom ništa. Šerijat kompletan naš gazi. I opet nije ništa, niko ništa. A Ujedinjene narode su organizovali tamo i napravili zakone koje moraš poštovati, inače sankcije. Moraš da je staviš da bude riječ nevjernika šta gornja. A Allah Đalešanu kaže da je učinio da bude šta donja. Gdje si vjerniče? Kaže ima Ahmed bilježi u svome musnedu i ovo je rivajet kod mama Tirmizi i kod ostali. I rivajet kod mama Buhari, ovo je njegova verzija. O ne, ovo je rivajet od imama Muslima.
Ne, uglavnom su svi isti. Kaže Ebu Bekr radijallahu anhu, i ovaj rivajet dolazi od Enesa ibn Malika, da mu je Ebu Bekr pričao, kaže, kada smo bili u pećini, kada smo bili, kaže, šta, u pećini. Nevjernici su došli s nami pećine, kaže. Njihove noge su bile ispred nas, samo kada su spustili glavu od svojih noga, nas bi, kaže, vidli. Nas bi, kaže, šta? Vidli. Pa je rekao, kaže, Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, Bekr, ja Eba Bekrim, ma dhannuke bithnejni Allahu thalithuhuma. Kaže, evo je mu prekre. Šta ti misliš o dvojici? Allah je sa njima treći. Nemoj da voliš brige, bole. To je kad Allah, kad se insan preda svome gospodaru. Šta god bude sa mnom, ja sam predat svome gospodaru. Ha ne uspio, ha uspio, ja sam predat Allahu Đelešanu. Mu'min, nije nikad gubitnik. Nikad gubitnik nije. Makar te osramotili na dunjaluku, makar te zapeli za tenjak i vozali te po selu gore dole i makar preselio, makar ti se stidno mjesto ukazalo, nisi gubitnik, nisi gubitnik. Ti si pobjednik. Ti si pobjednik, vjernik nikad ne gubi. Osim kad sam sebe porazi i učini da Allahova riječ bude donja, a nevjernik ustavi da bude gornja. Mi smo sa ovim bi idnillahi ta'ala završili u naše predavanje, ovaj naš ciklus, zato što onaj, otegu nam se ovo previše, a imamo sada neki pitanja, pa moram da onaj pojasnim, pošto se nabralo toga. Pa ću početi sa žemijom.